Poštovani gledalci, u naredna 4 dana održat će se košarkaški turnir za kompanije u 3 različite sale. U hali Vizura u Zemunu će se održati prvi i drugi dan turnira, treći dan će biti u hali Šumica, a poslednji dan je rezervisan za halu Ranko Žeravica na Novom Beogradu, koja je dom i ekipe Mege Basketa koja nastupa ove godine u ABA ligi. Što se tiče samo koncepta turnira, bit će 12 ekipa raspoređene u 4 grupe i odigraće se sve ukupno 28 mečeva. Svi mečevi će biti direktno prenošeni na YouTube kanalu Basketball Corporate Cupa uz live prenos i komentarisanje dvojice komentatora Marka Mićunovića i Nikole Bojčevića, a naravno obezbeđene su velike novčane nagrade za same pobednike turnira. Ovo je samo jedan od brojnih projekata u organizaciji Basketball Corporate Cupa. Postoji takođe i IT liga koja se održava zimi i letnja liga koja se održava leti, a sam koncept lige i turnira za kompanije jedinstven na ovim prostorima. Ovo je prvi internacionalni turnir ovog tipa u Beogradu i pozivamo sve gledaoce da se pridruže u što većem broju halama Vizure, Šumica i Ranko Žeravici. Studio.